Utakmica 13. kola Super lige Srbije kreće u 18 časova, a ovde neka magla nadvila se na stadionu Senti. Kažu ljudi da je to zbog obližnje Tise i uopšte je temperatura 19 stepeni idealno za utakmicu, a ovde vidite sastaju se ekipe domaćeg TSC-a posle mesec dana skoro na svom terenu pred svojim navijačima protiv Proletera sa Slane Bare. To je prvi superligaški susret ove dve ekipe. Igrali su one i ranije u prvoj ligi Srbije, ali ovoga puta doći će i do poklona. Fudbalski savez Srbije, kolega Nebojša Petrović predaje Dejanu Miličeviću ručni sat za izuzetan pogodak koji je postigao protiv ekipe Spartaka i Subotice. U ovim trenucima glavni arbitar Šegrt gleda na svoj sat, daje znak da je početak utakmice. Izveli su početni udarac igrači sa Slane Bare, tamo ona bombonjera, čuveni njihov stadion. Dakle, i odmah krenuli odlučno prema 16-tercu domaćeg tima. Vidite, i jedan i drugi tim evropski obučeni za ovu utakmicu, a ekipi TSC-a večeras nedostajeće svakako Branković koji ima povredu, nema ni Skopljaka zbog kartona. Svitić se vratio već pre 7 dana u trenažni proces, odnosno i u takmičarsku ekipu. Domaći trener Zoltan Sabo za ovu utakmicu izuzeo Tim Filipović, Varga Tomanović, Tumbasević, Miličević, Sileđi, Ponjević, Antonić, Babić, Grabež, Lukić. Na klupi će šansu čekati Jurgić, Svitić, Rovčanin, Galić, Šinković, Duronjić i Balaž. A što se tiče Proletera, dakle, tim je Petrić na golu, Balabanović, Mirosavljev, Čolović, omeljeni majstor futbala Marjanović, pa onda Leandro Jovanović, Andrejević, Tanasin, Babić, Kovačević. Na klupi su Elesin, rezervni golman Pejić, Novaković, Radinović, Uglješa, Šepanović, Jovanović i Anes Rušević, koji je preko Novog Pazara stigao ipak na Slanu Baru. Trener Branko Žigić, legendarni kapiten ove ekipe, pomaže mu Dušan Brojčin, inače nekadašnji vrsni golman Veternika iz onih zlatnih vremena Veternika, kada je ovaj klub vodio Blaženo Počiši, Neša Opačić. I evo sada gosti prete, udarac u stativu, offside pozicija, poništen gol. Ovo su pozicije, dakle, i Lukić zna iz TSC-a da dobro šutne. Evo udarca i za malo ova lopta nije otišla u rogalj. Beležimo 13. minut. Siniša Babić je kraj lopte i on ima dobar prekid. Pomoćna igra, Čolović Babić, štikla peta. Ušao je Babić u kazneni prostor. Brane se ovde domaći igrači, ali ipak primaju gol. Babić iz odbitka. U 15. minutu dovodi Proleteru prednost od 1-0 ili 0-1. Petrić je ovako dobro građen golman gorostasnog rasta, ali kada Lukić krene ka lopti, onda ne možemo da računamo. Evo dobrog udarca. Tanasin gleda raspored svojih igrača i pokušao, to je bio Vargin, centar šuta. Babić ovdje, vidite ga u krugu koji obeležava centar igrališta, čeka raslet i vjerovatno sada problem da igrači Proletera prenesu ovu loptu u polje TSC-a jer igraju pressing igrači u plavoj sportskoj opremi. Na njihovim prsima generalni sponsor ovoga kluba, kompanija Satrak. Dakle, evo Miličevićevog udarca. Beležimo 35. minut. Opasan nalet sada i ovaj prekid TSC. Ozbiljna situacija. Lukić vraća do Sileđa. Sileđi šutira kao iz topa. Lopta odlazi preko prečke. Bio je to topovski udarac Sileđija, međutim neprecizno. U međuvremenu, u sredu 30. biće na stadionu Rajko Mitić u Beogradu. Rival će biti Crvena zvezda. I to će biti prilika da momci Zoltana Saba pokažu od kakvog su materijala napravljeni i šta može za njih da znači igranje na stadionu Rajko Mitić. Žigić ovde traži od svojih igrača da krenu u napad. Mirosavlje, pa je ovde Babić sada vratio loptu. Čolović je šutirao. Izgledna situacija. Moglo je biti 0-2, 39. minut. Već je Žigić poslao tamo četvoricu igrača na zagrevanje. Prohladno je vreme, mora dobro da se zagreju igrači. Ovo je superligaško takmičenje i naravno da znoj i te kako probije te dresove. A i igrači su bili ovde na zagrevanju.
odradili su jedan deo TSC, pa su se vratili na klupu Tumbasević i Janko. Da vidimo šta će od svega da bude. Dobra kombinacija. Lukić ima već dvojicu, trojicu igrača. Vraćena lopta, šutirao je Lukić u naručje golmana Petrića. Moglo je to biti i bolje. Tomanović i otvara se desna strana. Babić je sad prišao kao štoper i prilika da loptu u kazneni prostor ubaci Varga. Gol! Gol! Strašan gol Lukića. Varga je ubacio u stilu najvećih majstora zakucavanje. Videlo se kako je krenula akcija u 45. minutu da odbrana Proletera može biti savladana, a Nenad Lukić, ljubimac navijača zajedno kao Silađi, šalje loptu u mrežu i čini da sve možda u drugom poluvremenu bude spektakularno na stadionu u Senti. 1-1, strelac je Lukić, 45. minut. Opredelili su se gosti, čini se ovim trenucima, da brane 1-1 i da probaju iz kontre nekom taktičkom varijantom da dođu. A u loži smo ovdje vidjeli dosta znameniti ljudi. Tomanović šutira kao iz topa, 47. minut. Neprecizno, ali aplauzi za pokušaj. Šansu u drugom poluvremenu čekat će Jorgić, Cvitić, Rovčanin, Gali, Šinković, Duronić i Balaž. Neko od njih će svakako dobiti priliku. Gosti su se predstavili ovdje na gradskom stadionu u Senti u okviru 13. kola Superlige kao vrsna i dobra ekipa. Kakva je lopta bila Babića? Miro Savljev ulazi u kazneni prostor. 100%-na šansa. Filipović izašao na 7 metara i bravurozno intervenisao. Elezović, delega tamo sedi u onoj kućici. Radomir Elezović, crni iz Novog Kneževca. I on je jedno vreme bio izuzetno aktivan u fudbalu. Voleo taj klub. Ne znamo sada šta radi, ali u svakom slučaju Babić napada ovdje. 77. minut, pa je lopta došla do Marjanovića, ubačen u kazneni prostor. Šta će se desiti? Umalo autogol, umalo autogol u 77. minutu. Babić je teo da ovu loptu izblokira i ona je krenula ka roglju. Međutim, ubačena lopta tamo na drugu stativu. Da vidimo što Tomanović. Šutira ovdje Galić od svega gola. I pištaljka je kod Šegrta. Ovoga trenutka Šegrt šalje igrače u slačionicu. Srđan Preradović, Predator i moja malenkost Aleksandar Lukner pozdravljaju sa gradskog stadiona u Senti.